Prema Saveznoj službi za bezbednost u zdravstvu Austrije, najviše neželjenih efekata vakcina koje su trenutno u toj zemlji na raspolaganju izazivaju cepiva kompanije AstraZeneca. Vakcina AstraZeneca izaziva neželjene efekte u 14,9 slučaja na 1000 vakcina. Poređenja radi, kod vakcine BioNTech-Pfizer to je slučaj kod 3,79, a kod Moderne 5,71. Vakcinama BioNTech-Pfizer do sada je u Austriji vakcinisano 365.039 ljudi, a kod 1384 prijavljeni su neželjeni efekti. Vakcinom Moderna imunizovano je 8.057 lica i prijavljeno je 46 neželjenih efekata. Cepivom AstraZeneca vakcinisano je 3.961 lice, a prijavljeno je 59 neželjenih efekata. Neželjeni efekti bili su pretežno slabe prirode. Većina je navela da je imalo glavobolju, temperaturu, umor, bolove na mestu uboda, bol u mišićima, mučninu i groznicu. Upadljivo je da je kod AstraZeneca prijavljena temperatura kao najčešći neželjeni efekat. U više bolnica širom Austrije medicinsko osoblje odbija da primi vakcinu AstraZeneca kako zbog neželjenih efekata, tako i zbog navodnog slabijeg dejstva, pre svega protiv novih sojeva.